Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Poštovani gledaci, evo nas na početku drugog poluvremena utakmice poslednjeg 22. kola prve fudbal lige između Ekonomce i Vranja. Posle 20 minuta igre u prvom poluvremenu 6:0, vođstvo Krgovečkog tima potpuno očekivano i više nego zasluženo. Nijednog trenutka tim iz Vranja nije bio dorastao protivnik aktuelnom šampionu i lideru na tabeli. A u drugom delu Zeko Nolac postava Đorđe Ivanović na golu. Četvorka u igri, Bojović, Lazić, Rajčević i Janjić. Što se tiče Vranja, Tasić i dalje među stativama. A u polju su, da tako kažem, Nikolić, Dušan Stošić, Marijan Đorđević i Krstić. Napad ekipe Ekonomca, pobjegla je lopta Janjiću, aut za ekipu Vranja je već izveden. Nikolić. Pokušao je Rajčević iz daljine. Međutim, nema promjena rezultata. Ostaje onaj koji je postavljen u prvom poluvremenu. Dakle, 6:0. Vođstvo Ekonomca. Đorđević. Oduzeli su loptu Krgovičani. Bojović. Nisu uspeli da iskoriste tu poziciju, ali kreće već nov napad. Lazić. Sačuvao je loptu Vladimir Lazić. Izveće igrač Ekonomca aut sa desne strane. Kod lopte Janjić. Lazić. Ne baš na propisan način, izveden aut. Đorđević, Nikolić. Boris na centru, Krstić izgubio loptu, Rajčević. Ponovo pokušaj akcije vranjskog tima. Dobra lopta za Dušana Stošića, udarac pored gola. Konačno su koliko toliko pripretili igrači Vranja. Bojović. Povratna lopta, ali nikog u njegovih saigrača. Na poziciji odakle bi se mogao uputiti udarac ka gostujućem golu. Nije uspe Đorđe da prođe među Janjića i Lazića. Dobro su ga zatvorili. Bojović. Duga lopta napred, ali previsoko za Lazića. 17 minuta, 42 sekunde. Do kraja utakmice. Sigurni Hjubelj, ljubih 6:0. Prednost Ekonomca. Nikolić. Novković. Đorđević. Nikolić. Evo šanse koje su kazala Krstiću. Međutim, ne baš najbolje snalaženje u toj situaciji. Bez potrebe da interveniše Jovanović. Rajčević, Lazić, Bojović, Rajčević, Vesić, Rajčević, jako je šutirao s nekih 8-9 metra, ali Tasić, možda i najzapaženiji pojedinac, uprkos tome što je do sada primio 6 gola, naravno, to govorim kad misleći na ekipu Vranja.
dok na drugoj strani Kragujevčani jednostavno se poigravaju sa svojim rivalom. I verujem da će uskoro još neka lopta završiti u mreži gostujućeg tima. Rajčević. Lazić. Rajčević. Vesić. Rajčević. Vesić. Ide sa loptom na desnu stranu do Bojovića. Traže Bojović Rajčevića, ali samo auz ekonomac. Osvijetio ovu nameru golman Tasić, ali nisu imali rješenja sa loptom igrači Vranja. Vesić. Rajčević. Evo Lazića u prilici koju vešto koristi u 24. minutu za vođstvo ekonomca od 7:0. 24. minut meča. Dakle, i sedmi put posle primljenog gola krenuli su sa centra igrači Vranja, evo ih u jednom napadu po ovoj strani. Krstić, lopta na kraju kod golmana Jovanovića. Rajčević. Odličan prodor po sredini. Nešto slabija predaja. Nikolić. Pušta Bojević da lopta izađe van terena. Kocić. Lazić je ostalo na klupi. Kocić, Vesić, Rakić i Novaković. To je sada postava Kragujevačkog tima. Novaković, Vesić. Odvezi loptu Nikolić, Krstić. Novaković. Rakić. Kocić. Aut za goste. Tasić, Krstić. Lopta je došla do golmana Vranjanaca. Novković. Zaustavio je udarac Jovanović, njegova prva intervencija, otkako je u drugom poluvremenu zamenio reprezentativca Miodraga Aksentijevića. Nikolić, Đorđević, Novković, Đorđević. Evo prilike za Vranjance, Novković, požrtvan je Rakić, zaustavio je taj napad. Kocić, Rakić, samo spoljni deo mreže. Stefana Rakića, ostaje 7:0, 14 minuta 38 sekundi do kraja meča. Đorđević. Krstić, Novković. Lopta je došla do Vesića, Rakić. Nisu videli usamljenog Novkovića, Novakovića pred golom Vranjanaca. Tek sada lopta dolazi do njega, povratna za Rakića. Još jednom dobri Tasić. Nikolić. Osvojili su već loptu igrači ekonomca. Uporni Rakić, izuzetno borbeni, stvara sada 3-2 za Kragujevčane. Kocić. Novaković. I njegov drugi pogodak večeras. U 27. minutu. 8:0 vođstvo Kragujevčkog tima. Đorđević, Nikolić, Stošić. Izgubio loptu Nikolić, Rakić, Kocić, Vesić, Rakić,
Povratna lopta za Kocića. Izašao je u aut. Đorđević. Duga lopta napred. Duo na sredini terena Kocića i Danijela Stošića. Mislim, nema potrebe za tako nečim u utakmici u kojoj je sve rešeno. Novi napad za ekipu Vranja. Đorđević. Tasić. Lopta kod Đorđevića. Ovo će biti za ekonomac. Vesić. Kombinuje se Novakovićem. Lopta za Kocića. I dalje Kocić. Pogodio je Tasića. Novi udarac iz ugla za Krgovački tim. Naspeo voli Vesića. Sada je dobio udarac u predugu lica Mladen Kocić posle duela sa Trajkovićem. Novaković još jednom, odbrana Tasića. Danijel Stošić. Prekršaj. Prvi igrača ekonomca u drugom poluvremenu. Trajete rasprava među igračima dva tima. Nešto žustre igre, kažem, potpuno bespotrebno. Intervencija sada Rakića ispred Danijela Stošića. Aut za Vranje. Odlazi Kocić na klupu. Umesto njega je u igri Lazić. Bespotrebna nervoza na obe strane. Rajčević. Vraća se u postavu Bojović i sada umesto Vesića u igri i Janjić. Janjić. Rajčević pušta loptu za Bojovića. Rajčević. Intervencija Trajkovića, novi aut za ekonomac, već tekše nastavak te akcije. Pogrešio je Rajčević sada u želji da uposli Bojovića. Trajković. Danijel Stošić, druga odbrana golmana Jovanovića, Lazić. Bespotrebno se poigravao sada Lazić, izgubio loptu u duelu sa Dušanom Stošićem. Ali ne uspjela kombinacija gostujućih igrača pred golom Jovanovića. 11 minuta pre kraja utakmice, kod vođstva ekonomca od 8 prema 0. Rajčević. Nisu uspeli da organizuju kontrakciju igrači u žutim dresovima. Imaju ponovo loptu u posedu. Dušan Stošić. Trajković. Zaustavio ga je Lazić. Janjić. Rajčević.
Lazić. Pogrešio je sada Janjić, Trajković. Osvoje se loptu kroz Lekšin i evo sada situacije. Kontru koje je predvodio Rajković, falirao ga je Dušan Stošić. Ovo je prvi prekršaj Vranja u drugom poluvremenu. Sredina drugog dela igre. Kod lopte Rajčević. Desno njega je Janjić. Lepa akcija. Udraz Bojevića pored gola. Ostaje 8-0. Trajković. Nikolić. Ponovo Trajković sada na protivničkoj polovini. Janjić je oduzeo loptu ispred Danijela Stošića. Rajčević. Trajković ka Janjiću. Aut za popularne studente. 9 minuta 42 sekunde do kraja utakmice. Rajčević. Lazić, Rajčević, Janjić, Bojović, Janjić. I evo sada 1 na 1, Daniel Stošić i Jovanović, petljao se Stošić. I dalje traje ta akcija gostiju. Još jednom ne baš sjajan udarac Stošića, dovoljno da Jovanović dobro intervenira. 3 na 1 sada ima kontru kregovački tim, ali dobra intervencija Tasića na drugoj strani, potom ostaje neradačno da li je bio udrac možda ka golu ili želja se uposli Nikolić, tek lopta ponovo pripada igračima ekonomca. Lazić. Janjić. Bez potrebe da interveniše čuvar mreže ekipe Vranja. 8 minuta 59 sekundi do kraja. Novković. Lazićem. Danijel Stošić, Trajković, Nikolić, Novković, Danijel Stošić, Trajković, Novković, Trajković, Danijel Stošić. Pogrešio je Novković, lopta kod Bojovića, Rajčević. Izbacio loptu aut Danijel Stošić. Promenu ekonomcu umesto Lazića Rakić. Rajčević. Janjić. Rajčević. Jak udarac Slobodana Janjića za malo pored gola. Da je malo bio precizniji, čini mi se da bi Tasić bio primoran da ponovo vadi loptu iz svoje mreže. Ovako 8-0, nešto manje od 8 minuta do kraja meča. Oduzeo loptu Rakić. Nije baš najbolje zahvatio, posle prilikom udarca. I ponovo će biti gostujući igrači u prilici da izvedu taj prekid i da eventualno pokušaju da ugroze, ali videli ste, dosta brzo se rešavaju te akcije tima iz Vranja. Danijel Stošić, Nikolić, ponovo Stošić. Evo lopta sada do Janjića, prekršaj Nikolića, drugi igrača Vranja u drugom poluvremenu, jedan je napravio ekonomac. Janjić, Rakić pogodio je lopta u stajnu nogu Tasića, potom je dobro intervenisao golman Vranja.
Udarac je uputio Bojović. Korner za Ekonomac. Sa leve strane, 7,5 minuta pre kraja meča. Niz je sjajno proveo Danijel Stošić, sada posle ovog volej udarca Rajčevića. Umesto Stošića na parketu, tačnije u igri, Dušan Stošić. Rajčević. Kocić. Rakić, Kocić. Janjić. Rajčević, Rakić. Rajčević. Janjić. Kocić. Vrhovima prstiju, zahvatio ovu loptu golman Tasić. Dovoljno da ono završi u korneru. Dosta ga promenio Ekonomcu, Vesić i Novaković je u igru. Rajčević za Rakića. Izblokirao ga je Dušan Stošić. Evo sada igru napušta i Rajčević, umesto njega dvostruki strelac na ovom meču, Marko Novaković. Prejako za Rakića, Nikolić. Dušan Stošić. Nikolić. Intervencija Kocića. Aut za Vranjance, 6 minuta 40 sekundi, igraće se još u ovom meču poslednjeg 22. kola prve futsal lige, posle kojeg će prve četiri ekipe nastaviti igranje u mini ligi za prvaka. Ekonomac već u sredu će ovo isto dvorani odmeriti snage sa četvrto plasiranom ekipom na kraju ligaškog dela. Vidjet ćemo ko će to biti, u ovom trenutku još uvek je to nepoznato. A u petak 27. aprila ponovo u hali Jezero derbi srpskog futsala koji će u najvećoj meri odlučiti ishod ove sezone. Pobeda donosi gotovo sasvim sigurno četvrtu šampionsku titulu Ekonomcu, dok triumf Marba, taj epitet odlučujuće utakmice, seli u Beograd kada će ova dva rivala odmeriti snage u Šumicama. U poslednjih nekoliko mečeva oba tima čuvala su nepobedivost na svom terenu. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati ovog puta. Marbo intermeco svakog bit će pod većim pritiskom, jer jednostavno on mora da traži šansu da ostane neporažen u Kragujevcu. Napad Ekonomca u ovim trenucima sada preko Kocića. Novaković, ponovo Kocić. Vesić. Rakić. Nije uspeo Vesić da uputi direktan udarac ka Tasiću. 5 minuta 20 sekundi do kraja. Krstić. Đorđević. Pogrešio u predaji. Rakić. Prekršaj Stefana Rakića, drugi igrača Ekonomca. Pet minuta i sedam sekundi do kraja mekša, odavno sve je rešeno. Jedna nepoznica, konačan rezultat ovog susreta. U kojem od početka pa sve do ovog trenutka Ekonomac u potpunosti sve konce igre drži u svojim rukama. Vesić je bio spretniji od Krstića. Kocić. Tasić je izašao van svog golonskog prostora. Krstić. Đorđević. Tasić. Tasić.
Nije, Rakić zahvati loptu onako kako je želeo. Kocić. Rakić. Kocić. Novaković. Start. Nikolić je za novi aut. Ekonomca. Sad je dobar bio Krstić, oduzeo loptu. Boris između Kocića i Vesića. Nije mogao da budu uspešni u tom duelu. Nikolić. Đorđević. Nikolić. Krstić. Novaković. Šalje loptu aut ispred Nikolića. Nije uspeo Rakić da smiri loptu. Nikolić, Tasić, Krstić, oduzima loptu, Rakić, Vesić, prekršaj igrača Ekonomca, treći u ovom delu meča. Trajković, Novković. Ponovo je dobar u fazi odbrane bio Rakić. Kocić prošao je pored Đorđevića. Zasmetao je u dovoljnoj meri Novković da ne uputi precizni udarac ka golu Vranja. I dalje 8-0. Đorđević. Nisu je najbolje razumeli Nikolić i Trajković. Time out. Igrači Ekonomca, odnosno stručni štab Ekonomca. Sa vama. Frizerski salon za muškarce i žene. Sve vrste frizerskih usluga. Tretmani ispravljanja, nadogradnja kose, 3D sistem za rešavanje problema kose i šminka. Milovana Gušića 46. Jelena Style. Jelena Style. Istekao je minut odmora trenera Ivana Božovića. Out za krgovački tim. Lopić će igru vratiti Vesić. Rakić. Kocić, Rakić, Kocić, Rakić pred golom Tasića, želeo je efektnu akciju da uposli ponovo Kocića, lepo zamišljeno, ali ne baš najbolje u praksi isprovedeno. Nikolić šalje loptu posle Kociću. Zadržan je bio Novaković, nije bio u takvom stanju da može da reaguje posle ovog ubacivanja sa strane. 2,5 minuta do kraja utakmice poslednjeg kola prve fudbal lige Srbije. Eko, Vranje za sada 8-0. Nikolić, Đorđević, vratio se Kostić, oduzeo loptu. U prilici da organizuje kontra svog tima, Rakić stigao je loptu,
imao je bolje rešenje da uposli Novakovića, pogodio je spoljni deo stative. Peti ili šesti put Novom Mekšu, igrače ekonomca pogađaju okvir Tasićevog gola. Ponovo Kocić. Evo i treći prekršaja Vranjanaca. Lopta će namestiti nekih 12-13 metara od gola Tasića. Kod lopte Rakić, tu je i Kocić. Rakić, samo spoljni deo mreže. Pogrešili su gosti. Nov napad ekonomca. Rakić. Janjić. Vesić, pored gola. Nešto više od minut i po do kraja. Napad za ekipu Vranja. Nikolić. Trajković. Nikolić. Daniel Stošić. Đorđević. Pokušao je da prođe po desnoj strani pored Kocića. Nije uspio u tome. Trajković. Daniel Stošić pa Nikolić. Nije prošla akcija Vranja. Kocić. Odbrana Tasića. Sasvim sigurno najzapaženiji pojedinac Vranjanaca u ovom susretu. Minut do kraja. I dalje 8-0 vojstvo ekonomca. Korner za Krgojevčane. Koji treba da izvede Slobodan Janjić. Janjić. Lopta za Gomana Tasića. Evo jedan od poslednjih napada Kragujevčana. Novi aut za ekonomac. Ispred Kocića. Požderan i atraktivan start Nikolića. Nije uspeo na drugoj strani. Daniel Stošić da iskoriste ovo poigravanje Đorđevića. Lopta za ekonomac. Vesić. Rakić. Vesić. Kocić. 20 sekundi do kraja. Pokušao je Kocić, izblokirao ga je Nikolić. Još jedan udarac iz daljine, Janjić. Na kraju ipak Tasić. Poslednjih 10 sekundi. Daniel Stošić. Đorđević. Trajković. Odbrana Lobna Ivanovića i ovim trenucima sirena je označila kraj mekša. 8-0 pobeda ekonomca, očekivana 3 boda i u poslednjoj utakmici. Po 2 gola u ovom susretu postigli su Rajčević, Janjić i Novaković, a po jednom u strelci su se upisali Da Costa i Lazić. Već sam rekao, već u sredu startuje mini liga, ekonomac u prvom kolu na parketu Jezera sa četvrtoplasiranim timom, a u petak 27. aprila najvažnija utakmica sezone, duel sa Marbo Intermecom, u tom susretu pobeda gotovo da omogućuje novu šampionsku titulu. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog snimka, hvala na pažnji, ostanite dalje uz naš program. Prijetno! It seems so easy to buy the other ones. I panic to drink some more. I'm always talking. Don't get for free. Hustle that online. Looking for a new thrill and headlines.
Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Fitness centar Aurora. Kardio vežbe, zatečenje tela, solarium Megasan. Daničićeva 17. Fitness centar Aurora, iznad Podrešta. Aurora.